Gospodine Ristiću, upravo danas su počeli radovi na ovom potezu ovde iza Maksija. Dugo smo čekali kada će se početi radovi, šta će se graditi. Evo, recite nam o čemu se zapravo radi. Pa, gradit će se hipermarket od 3.500 kvadrata, diskontne prodaje sa prodavnicom, magazinima, sa obraćajnicama I svim potrebnim pratećim sadržajima. Površina parcela je 8.500 kvadrata. Objekat će biti od armirano-betonska konstrukcija skeletnog tipa. Kada se očekuje, recimo, da sav ovaj posao bude završen, evo, uskoro će zima? Da, pa, što se tiče grubih radova, očekuje se za nekih 3 meseca, ako vreme posluži, naravno, a kompletan objekat za jedno 6 meseci do 9, u zavisnosti od vremenskih prilika I uslova na gradilištu. Kako ste planirali da se po etapama verovatno radi? Kad kažete grubi poslovi, onda šta dalje ide? Ide prvo zemljeni radovi, iskop, grubi građanski radovi, armirano-betonski radovi I tako to. Posle se kreću instalacije, mašinske elektroinstalacije, vodovode, kanalizacija, zaštita od požara, znači hidranska mreža, sve po protokolu kako se inače grade ovakvi objekti. Koji je investitor? Investitor je JCG iz Beograda, firma. Ko izvodi radove? Izvodi radove, GP Nikolić iz Kraljeva. Isto ozbiljna firma koja se istručna u tom delu posla.